SNSD-a demantirao je informacije da unutar te stranke postoje nesuglasice zbog imenovanja Željke Cvijanović za mandatara. Sastav nove vlade Republike Srpske biće poznat između 15. i 20. decembra, najavila je nova stara premijerka. Cvijanovićeva obećava jačanje Republike Srpske u ekonomskom i institucionalnom smislu. Svojom prednošću smatra što je već upoznata sa funkcionisanjem izvršne vlasti. Želim da kažem da će prioritet u radu vlade svakako biti jačanje privrede, svakako stvaranje okolnosti, prilika, dobrih i boljih prilika, kad je u pitanju otvaranje novih radnih mjesta, ali moram da kažem i snažne intervencije kad je u pitanju očuvanje postojećih radnih mjesta. Predsjednik Dodik odgovorio je novinarima da se nije dvoumio oko izbora Cvijanovićeve zbog učešća u aferi Snimak o kojoj traje istraga. Rekao je da postoji saglasnost za njegov izbor unutar skupštinske većine, kao i u SNSD-u, iz kojeg dolazi mandatar. Ne znam čije su informacije, ali ovo je stvar konsenzusa u okviru partije, u čemu je učestvuje sam gospodin Radojičić i u tom pogledu apsolutno postoji saglasnost i jedinstvo. Loša vijest za Republiku Srpsku. Tako su imenovanje mandatarke komentarisali u SDS-u. Smatraju to kontinuitetom politike koja vodi ovaj entitet u sve dublje siromaštvo. Nisu zadovoljni ni u NDP-u. I žaljenje što nemamo ili nismo pronašli ili nismo htjeli da pronađemo adekvatnijeg i boljeg kandidata s obzirom na tešku ekonomsku i političku situaciju. Ni manje ni više od stranačkih blokova nisu podijeljeni ni građani u Republici Srpskoj na vijest o predloženom mandataru. Čini mi se da je ipak morao da bude neko ko ima neko malo veći možda, šta znam, integritet i neko znanje koje je potrebno da bi izašli iz ove krize. Mislim da je to u ovom momentu i najbolje. Na nivou Republike Srpske se možemo gložiti, ali na nivou BiH jedinstveni. Apsolutno. Nisam raspoložena baš da bude ona. Mogla bi doći do promjena većih. Ona baš nije ni zaslužila. A ko bi drugi bio? Mislite da neko drugi ne bi bio bolja opcija? Nije niko zaslužio da bude drugi osim nje. Ni ona, ni niko drugi. To više se ne rađa. Cvijanovićeva je napomenula da već postoji šema reorganizacije ministarstava i snažnije intervencije u javnom sektoru, ne ulazeći u detalje.